Na području Policijske uprave Pirot registrovan je manji broj krivičnih djela decembra 2023. u odnosu na decembar 2022. godine za 8%, navodi se u saopštenju Policijske uprave Pirot. Od 19 krivičnih djela sa nepoznatim učiniocem, policijski službenici Policijske uprave Pirot rasvetlili su 15 krivičnih djela i zadržali efikasnost u identifikovanju izvršilaca krivičnih djela od 79%. Najveći broj izvršenih krivičnih djela iz oblasti opšteg kriminaliteta, sa najzastupljenijim krivičnim delima u vezi sa drogom, nasiljem u porodici i iz oblasti imovinskog kriminala. Nije bilo težih krivičnih dela, a registrovan je dvostruko manji broj krivičnih dela protiv imovine. U oblasti suzbijanja narkomanije u 13 zaplena otkriveno je i zaplenjeno 31,57 grama, 4,2 miligrama i 9 komada razne opojne droge. U saradnji sa nadležnim tužilaštvom procesuirano je 12 osoba za 12 krivičnih dela u vezi sa drogom, od kojih je 9 osoba uhapšeno. U nastavku akcije suzbijanja iregularnih migracija kontrolisano je oko 1400 objekata, 44.500 vozila, 68.500 osoba i sprečen ulazak 399 migranata. Efikasnim i operativnim radom otkrivena je i uhapšena grupa od 5 osoba na području Pirota koja se tereti za udruživanje radi vršenja krivičnih djela u vezi sa krijumčarenjem migranata. U oblasti javnog reda i mira evidentiran je veći broj prekršaja i nije bilo narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, navodi se u saopštenju Policijske uprave Pirot. Tokom decembra dogodilo se 18 saobraćajnih nezgoda, što je za jednu nezgodu manje u odnosu na isti mjesec 2022. godine. Broj nesreća je isti. U 11 je jedna osoba poginula, dve su teže i 8 lakše povređene. Novogodišnji i božićni praznici protekli su bez većih incidenata i narušavanja javnog reda i mira. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu će i u narednom periodu nastaviti da svojim zalaganjem u svim segmentima rada unapređuju sigurnost i bezbednost građana, saopštava Policijska uprava Pirot.